Hodorkovski, kojeg je ruski lider nedavno optužio za još uvijek nerazjašnjeno ubistvo u Sibiru, te za njim izdao međunarodnu tjeralicu, smatra kako se približava kraj režimu koji predvodi Vladimir Putin. Odranije je poznato da Putin i njegov režim Hodorkovskog, nekada najbogatijeg Rusa, smatraju jednim od najvećih protivnika režima. Putina me ne gleda kao na veliku prijetnju, posebno u ekonomskom smislu zbog mogućnosti zapljene ruske imovine od strane Zapada, te u političkom smislu zbog moje moguće podrške opozicionim političarima na narednim izborima 2016. godine. Bivši vlasnik Jukosa, jedne od najvećih ruskih kompanija, nakon 10 godina koje je proveo iza rešetaka u Sibiru, osjeća nesigurnost te ističe kako se nije lagodno osjećao u godinama u kojima su ubijeni vodeći opozicioni političari. Hodorkovski je pojasnio kako iz inostranstva ima namjeru sarađivati sa opozicionim liderima u Rusiji. Historijat smrti protivnika ovog režima je impresivan, ali ja sam bio 10 godina u zatvoru i mogao sam biti ubijen veoma lako. Ovdje u Londonu se osjećam mnogo sigurnije nego tokom tih godina. Iako sam 2013. godine obećao da se neću baviti politikom, spreman sam pomoći mladim političkim aktivistima u Rusiji da steknu političko iskustvo te da postanu alternativa postojećem režimu. Mislim da je preoptimistično govoriti o skoroj promjeni režima u Rusiji, ali mislim da će u narednih 10 godina doći do te promjene i nadam se da ću igrati ulogu u tim promjenama. Iako je nakon puštanja na slobodu dobio azil i dozvolu boravka u Švicarskoj, Hodorkovski se čini se sprema na novu avanturu i razmatra mogućnost traženja azila u Velikoj Britaniji. Ta zemlja je inače poznata kao sigurna oaza za ruske opozicionare i biznismene posljednju deceniju i otkako je Vladimir Putin na vlasti.